Na poljsko-ruskoj granici predstavljen je samo deo inženjerskih utvrđenja koja su izgrađena u sklopu istočnog štita, odnosno odbrambenog sistema na poljsko-ruskoj granici. Ukupno se uspostavlja područje od skoro 800 km izgradnjom baza, logističkih centara, skladište i postavljanjem sistema protiv bespilotnih letelica. Ovaj projekat je višestruki program koji uključuje izviđanje, rano upozoravanje, mobilnost i sisteme zabrane, rekao je zamenik načelnika Generalštaba vojske Poljske, general potpukovnik Stanislav Čosnek. Krajem novembra u blizini sela Dabrovska u opštini Budri izgrađen je prvi deo istočnog štita. Područje na ovoj lokaciji poznato kao dolina Vegorapa je ravan teren ispresecan močvarama. Granica između Poljske i Rusije duga je 210 km, a njen kopneni deo prolazi kroz Varminsko-Mazursko vojvodstvo. Prenosi portal Info B92.